Pozdrav iz Automoto Saveza Srbije. Nastavlja se period dobrih uslova za vožnju koji u ovim predprazničnim božićnim danima donose dobru prohodnost puteva. Magla je danas prisutna pored reka i u kotlinama, a koja usporava vožnju i donosi opasnost od klizavih kolovoza na putevima u Vojvodini, pored zapadne i južne Morave, u dolini Ibra, smanjuje vidljivost na više deonica autoputa Miloš Veliki, na području Smederevske Palanke, Velike Plane, Kragujevca, Kraljeva i Velikog Gradišta. Intenzitet saobraćaja je umereniji, a i unutar gradova se zbog nešto manjeg broja vozila lakše i brže krećemo. Vanrednih zastoja i prekida na autoputevima i glavnim putnim pravcima nema. Bez poteškoća stiže se i do naših planina i zimskih centara. Sada informacije o radovima koje smo dobili od javnog preduzeća Putevi Srbije. Usporeno i neizmenično odvijanje saobraćaja očekuje vozače zbog izgradnje nadvožnjaka na magistralnom putu Mrčajevci-Kraljevo. Izmene u saobraćaju zbog radova ima i na više deonica magistralnog puta između Šapca i Rume, a slično je između Pojata i Kruševca, gde je u toku izgradnja Moravskog koridora. U toku izgradnje obilaznice oko Požarevca izvode se radovi na redovnom održavanju leve kolovozne strane autoputa između Aleksinačkih rudnika i Ražnje u smeru ka Beogradu, zbog kojih se saobraćaj u dužini od 8,5 km odvija dvosmerno smerom koji vodi ka Nišu. Vozite opreznije i na obilaznici oko Beograda s obzirom da je na više deonica saobraćaj usporen zbog radova. Danas će se u vremenu od 8 do 16 časova na deonici između petlje Ostružnica i petlje Beograd izvoditi radovi u pokretu u zaustavnoj traci. Rekonstruiše se i most Paljevo na magistralnom putu između Novog Pazara i Nadomice, a ujedno podsjećamo i na radove koji se izvode u sklopu izgradnje obilaznice oko Novog Pazara. Podsjećamo da je u cilju rasterećenja Horgoša i Kelebije do 15. januara produženo radno vreme graničnih prelaza Bački Vinogradi od 7 do 22 časa i Bajmoka od 7 do ponoći. Prema informacijama dobijenih od Uprave granične policije, našim putničkim terminalima nema dužih zadržavanja, ali koje može biti promenljivo na onim najfrekventnijim prelazima sa Mađarskom, Hrvatskom, Severnom Makedonijom, Bosnom i Crnogorom, s obzirom da su pred nama božićni praznici koji uvek donose veći broj vozila i putnika. Uz pomoć kamera na našem internet portalu možete u realnom vremenu pratiti stanje na našim najfrekventnijim graničnim prelazima, a veliki broj i drugih korisnih informacija možete naći na našem sajtu amss.org.rs. Vozačima želimo srećan put!